U januaru ste za 1000 dinara mogli sipati 6 litara goriva. Danas će vam za popularnu crvenu natočiti 1,5 litar više. Na Pionir Petrol benzinskoj pumpi u Staroj Pazovi, koja radi 24 časa dnevno i u vreme vanrednog stanja, cena benzina je pala ispod 130 dinara, a dizela ispod 140. U početku uvođenja tih vanrednog stanja restriktivnih mera pala je cena goriva za nekih 25%. U odnosu na period pre, dok nije bilo vanrednog stanja. Koliko to znači potrošačima, kakva je tražnja? Pa tražnja je oslabila, oko 60% manje imamo prometa što se tiče prodaje i u prodavnici i što se tiče prodaje goriva. A što se tiče snabdevanja, redovno je snabdevanje, znači tu nema problema. Gorivo je u Srbiji od februara pojeftinilo za više od 20 dinara po litru, ali se potražnja od početka marta do početka aprila prepolovila. Dizel na pumpama u našoj opštini košta od 138,90 do 139,90 dinara. Benzin beleži pad na 129,4 odnosno 130,9 dinara, dok cena gasa za automobile iznosi 71,4 odnosno 71,9 dinara. Stručnjaci kažu da ovakve cene naftnih derivata nisu zabeležene u zadnjih 10 godina.